Od 1. novembra na snazi je obaveza vožnje sa zimskim gumama, ali i posjedovanja lanaca. U kojim okolnostima je ova obaveza aktuelna, pitali smo Zorana Kravića, zamjenika vođe saobraćajnog sektora u policijskoj stanici Stara Pazova. Pravilnik o podeli priključnih i motornih vozila i tehničkih uslova u saobraćaju, koji je stupio na snagu 4. maja 2012. godine, jasno precizira da u periodskom periodu od 1. novembra do 1. aprila na vozilu se moraju nalaziti zimski pneumatici. Kada je, znači zakonodavac je tu odobrio i da ne moraju biti zimski pneumatici ako na kolovozu nema snežnih padavina, leda i snega i slično. Međutim, treba napomenuti da letnja guma se na minus 7 stepeni stvrnjava i ona nema dovoljno prijavljanja na kolovoz. Tako da, sami neposjedovanje zimskih guma, kada je to obavezno, znači kada ima snežni padavina, snega i leda, smatraće se, ko ne posjeduje takve gume, smatraće se da je to vozilo tehnički neispravno, saobraćajna policija će tako vozilo istušiti saobraćaj i prema vozaču primijeniti odgovarajuću sankciju. Vozači što bi trebalo da znaju da na jednoj osovini moraju se nalaziti pneumatici istog proizvođača, iste dijagonalne šare. Ne moraju sa četiri pneumatika biti od istog proizvođača. Vozači su dužni kada je to neophodno da u prtljažniku imaju lance, a oni spadaju u prateću opremu. Vozači autobusa i kamiona moraju da imaju i lopatu, a Kravić savjetuje, ako nije obavezno, da i vozači putničkih vozila u vreme snežnih padavina imaju lopatu. Često smo svjedoci raznih smetova između, recimo u Podunavlju, gdje dolazi do nanošenja snega na kolovoz. Iz policije prenosimo upozorenje na pojačan oprez u vreme magle i smanjene vidljivosti, a Miroslav Rakić u vulkanizerskoj radnji Mrki Trade preporučuje nove, a ne polovne gume. Jako je bitno, recimo, u zimskim uslovima da se auto pripremi za aluminijski točkovi, treba da se očiste ti doboši, malo da se to pripremi da bi auto imalo... A kolika je cena ukoliko zahtevamo montažu guma ako nisu kupljene kod vas? Pa zavisi to sad, zavisi sve od auta, od felgi veličinski, 15, od do 16. Pa nekih možda 1200 dinara je neka cena koja je za zamenu. A koliko su kod vas gume nove, koliko polovne u proseku? Pa nove su Tigrove negdje oko 45 evra sa našim uslugama montažom balansiranja. Polovne? A polovnih mi jako malo i nešto imamo. U svakom slučaju, narednih dana moramo biti spremni za maglu, smanjenu vidljivost i klizave kolovoze.